Na mesto nekadašnjeg predsjednika Sportskog saveza grada Šapca Veselina Vukovića jednoglasnom odlukom izabran je Milan Đenadić, nekadašnji kajakaš i nosilac titule za najboljeg trenera 2019. godine u izboru Kajakaškog saveza Srbije. Svakako velika čast i odgovornost i trudit ću se sa ovim jednim mladim timom, telom saveza da savez postoji još bolje i da jedan grad kao što je Šabac, koji je jako, jako moćan i jak grad što tiče oblasti sporta, da predstavljamo naš grad i u Republici i da nastavimo sa dobrim rezultatima u podizanju infrastrukture i da jednostavno sve više se i mladih bavi sportom i rekreacijom i uopšte sam plan i program Sportskog saveza koji obuhvata celu priču da ide na malo veći level. I u naredne 4 godine funkciju generalnog sekretara Sportskog saveza Šapca obavljaće Dejan Popović. Sportski savez Šabac kroz rad u proteklim godinama izgradio je ozbiljne temelje. Mi smo partneri grada na nivou lokala, a na republičkom nivou Saveza za školski sport, Sportskog saveza Srbije, Olimpijskog komiteta u radu na razvoju sporta. U toku godine radimo brojna sportska takmičenja i sportske manifestacije koje imaju za cilj da uključe građane sa teritorije grada Šapca u sportske aktivnosti. Gledajući porodicu sportske organizacije koja je okupljena oko Sportskog saveza, trenutno u članstvu imamo 127 sportskih organizacija, negde oko 6000 sportista, takmiče se u 37 sportskih grana i kao takvi najmasovniji smo na teritoriji zapadne Srbije, a gledajući programski i po organizaciji jedan od uređenijih teritorijalnih saveza na teritoriji Republike Srbije. Sve su to ozbiljni temelji za dalji nastavak rada, gde očekujemo sa dolaskom novih predsednika i novih lica u organima upravnog odbora i nadzornog odbora da nastavimo kako kontinuitet rada, tako i naš dalji napredak u cilju razvoja šabačkog sporta. Gradonačelnik dr. Aleksandar Pajić prisustvovao je današnjoj izbornoj skupštini i tom prilikom istakao da je u budžetu grada izdvojeno 191 milion dinara za sport. Mislim da smo stavili jedan novi pečat na rad Saveza i jednu novu kreaciju u narednom periodu da sport u ovom gradu ima vrhunski nivo i da zadrži sve one dobre strane, ali naravno da svojim radom unapredi pre svega na dobrobit onih korisnika koji se bave sportom, jer ovde ne govorimo samo o vrhunskom sportu, ovde govorimo i o školskom sportu, i o rekreaciji, o masovnim sportskim manifestacijama koje će ovaj grad i koji je organizovao u prethodnom periodu. Sve je tu, sva uloga Sportskog saveza u svim ovim dešavanjima je jako značajna i siguran sam da će novi predsednik, kome zaista od srca čestitam na imenovanju, jer je to i sportista i sportski radnik koji je zaslužio da bude na čelu jedne velike sportske porodice grada Šapca. Novoizabrano rukovodstvo Sportskog saveza predvidelo je ambiciozne ciljeve u narednom periodu. Akcenat će biti na promovisanju sporta, pre svega kod dece, žena i osoba sa invaliditetom.